Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak pred svojim navijačima igrali su protiv ekipe Sloge iz Beograda. Iako utakmica nije imala rezultatski značaj, domaće igračice svakako da su bile raspoložene za igru. 10 puta su zatresle mrežu gostujuće ekipe. Iako je do kraja sezone ostalo još jedno kolo, igračice Spartaka u jednoj teškoj godini za njih osvojile su šampionsku titulu. Sve igračice su i ove takmičarske sezone dale svoj doprinos kako bi titula ostala u Subotici. Pošto je ovo bila posljednja utakmica pred domaćom publikom, devojkama Spartaka kao i stručnom štabu trebao je biti uručen pehar namenjen prvaku, što je ovoga puta izostalo. Iako je Fudbalski savez u svemu bio obavešten, zvanična lica nisu se pojavila kako bi pehar uručili najboljoj ekipi u sezoni 2016-2017. Godina. Ženski fudbalski klub Spartak pokušao je da ispravi nepravdu prema svojim vernim navijačima i publici. Dva najstarija i najvetrenija navijača svakoj igračici su uručili po korpicu sa cvećem, dok je vođi navijača pripala čast da kapitenki Violeti Slović uruči veliki buket cveća kao zamenu za šampionski pehar. Utakmicu Spartak Sloga pratio je Denis Šefik, proslavljeni golman vaterpolo reprezentacije Srbije i svojim prisustvom dao je veliku podršku ženskom fudbalskom klubu Spartak, ali pre svega pokazao da je pravi džentlemen. Muški fudbal dosta pratim uživo, ali prvi put sam na ženskoj utakmici. Gledao sam preko televizije, ali to su bile neke utakmice Lige šampiona, ali uživo prvi put gostujem i prisustvujem nekoj ženskoj fudbalskoj utakmici. Čestitamo što se mene tiče.